prije svega moram da kažem da je cilj današnje debate da podijelimo svoje stavove i svoje mišljenja sa građanima opštine Trebinja, odnosno da podijelimo informacije o Evropskoj uniji i o samim obavezama lokalne zajednice u procesu pridruživanja Bosne i Hercegovine, kao i onim obavezama koje će nastati i naravno dobicima koje će lokalna zajednica dobiti u procesu pridruženja Bosne i Hercegovine Evropskoj uniji. Jednom riječi, znači, cilj je da se podigne svijest građana, također i opštinskih zvaničnika, lokalnih medija o procesu pridruživanja Bosne i Hercegovine, a samim tim, znači, bit će i građani i vladne organizacije sa ovog područja upoznati sa projektima koji će biti implementirani u 2012. godini od strane delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini. Euforija je krenula, znači, krajem novembra od zapadnog dijela Bosne, zapravo tačnije od Cazina, bosanske grupe Bihaća, preko Prijedora. Evo, juče smo došli, znači, juče smo bili u Gacku i danas imamo, došli smo ovdje u Trebinje, tako da smo imali jako dobru posjećenost, posebno u zapadnom dijelu Bosne i Hercegovine, od strane i opštinskih zvaničnika, građana, nevladinih organizacija, i evo, nadam se i danas da ćemo ovdje u Trebinju također imati dobru posjećenost. Vidim da je došao jedan veliki broj nevladinih organizacija, nadam se da će i opštinski zvaničnici doći. Vidio sam da će se dešavati program iz 2012. za razvoj civilnog društva pod nazvom Civil Society Facility program, koji je objavljen prošle sedmice na našoj web stranici u dnevnim glasilima u Bosni i Hercegovini. Radi se o grant šemi od iznosu 3,5 miliona eura za 12 lotova. Među najznačajnijim lotovima, da tako kažem, su socijalna inkluzija, socijalno poduzetništvo, borba protiv nezaposlenosti, obrazovanje, mediji, zdravstvo, okoliš i tako dalje. Više informacija o toj grant šemi se može naći na našoj web stranici www.europa.ba pod ovom sekcijom projekta.